Kvalitetno vodosnabdijevanje domaćinstava u općini Čelić neosporna je činjenica bazirana na projektu financiranom sredstvima iz kredita Austrijske kontrolne banke, gdje je učešće otplati 3 milijuna i 111 hiljada eura kreditnih sredstava uzela i vlada Tuzlanskog kantona. Zahvaljujući ovom projektu 80% stanovnika ima uredno vodosnabdijevanje, ali je ostao neriješen problem korištenja vode iz sekundarne vodovodne mreže za navodnjavanje brojnih poljoprivrednih površina. Iz tog razloga općina Čelić je pokušava da u narednom periodu taj projekat malo proširi na način da na izvorištu brana Vražići napravimo jednu dodatnu branu, da podignemo nivo podzemnih voda i da taj nivo podzemnih voda dovoljno prihranjuje izvorište Vražići tokom mjeseca augusta i septembra, kada su najveće količine vode neophodne stanovništvu. Na taj način, ne samo da bismo mi bili u prilici da zadovoljimo građane općine Čelić i neke njihove kućne potrebe, nego bi bili u prilici da kroz sekundarnu mrežu omogućimo građanima naše općine da vrše navodnjavanje u poljoprivredi. Prema riječima načelnika, proizvodnja jagode po svjetskim standardima, po čemu se čelički kraj nadaleko poznaje, zahtjeva velike količine vode, posebno u periodu juli-avgust. Ovaj projekat će se financijski realizirati uz pomoć IFAD-a, to je projekat ruralnog razvoja koji vodi vlada Federacije Bosne i Hercegovine i općine Čelić. Ukupna vrijednost ovog projekta, projektovana vrijednost je negdje oko 400.000 konvertibilnih maraka. Projekat IFAD-a je obezbijedio 175.000 konvertibilnih maraka. Nama nedostaje još 225.000 konvertibilnih maraka koji ćemo nastojati da dobijemo od višine vlasti i svakako iz vlasti sredstava. Pošto planirani projekat nema alternativu, želili se pomoći domaćim poljoprivrednim proizvođačima, bit će potrebna i podrška, odnosno učešće viših nivoa vlasti, zaključuje načelnik općine Čelić.